Višedecenijske neraskidive veze između dva naroda i dva bratska grada, Kikinde i Narvika, danas su potvrđene potpisivanjem nove deklaracije o prijateljstvu. Pavle Markov, gradonačelnik Kikinde i zamenik gradonačelnika Narvika, Geir Ketil Hansen, potvrdili su da je dogovorena široka saradnja na više nivoa, uključujući i na privrednom planu. Podvukli su da će u narednom periodu poseban prioritet imati saradnje mladih kroz školovanje i razmenu studenata. Gradonačelnik Kikinde rekao je da postoje mnogo prijateljstva između gradova, ali je malo onih koji traju pola veka i koji za sebe imaju stotine prijateljskih veza. On je podsjetio da je iskreno prijateljstvo započeto tokom Drugog svjetskog rata. Građani Kikinde, njih 44, internirani u logor Bejford kod Narvika, okolnosti su spojile sa građanima Narvika u želji za onim najvažnijim, slobodom. Ovo prijateljstvo je bilo osnov da 6. oktobra 1965. godine, na dan oslobođenja Kikinde, tadašnji predsjednik Skupštine opštine Kikinda, gospodin Aleksandar Trnić, i gradonačelnik grada Narvika, Svere Overgard, potpišu deklaraciju o prijateljstvu dva grada. Ovo je bio početak naše uspešne saradnje, početak velikog prijateljstva. Markov se založio da istoriju koju zajednički delimo bude osnov za još veće prijateljstvo koje žitelji Kikinde i Narvika ostavljaju kao zalog onima koji dolaze. Zamenik gradonačelnika Narvika Geir Ketil Hansen istakao je da u tom gradu i dalje ima puno živih svjedoka koji se sjećaju dolaska interniranih ljudi iz Srbije. Među njima i njegov otac. Potvrdio je da će Kikinda za stanovnike Narvika uvek imati poseban značaj. Prezident, ambasador, fylkesordfører. Želim samo da istaknem da su Kikinda i Narvik 50 godina imaju prijateljsku saradnju. Želim da naglasim da stanovnici Narvika znaju veoma mnogo o Kikindi i nadam se da i stanovnici Kikinde znaju mnogo o Narviku. Ono što ja smatram da je ojačanje, dakle u ovom nekom novom kontekstu u kojem se srećemo nakon 50 godina, a to je što postoji i ta regionalna saradnja između Vojvodine i Nurlanda, kao i da postoji saradnja između drugih opština i gradova. To me veoma raduje i smatram da je to jedan bonus ovoj našoj 50-godišnjoj saradnji. Svečanosti potpisivanja nove deklaracije prijateljstva Narvika i Kikinde prisustvovala je njegova ekscelencija ambasador Norveške Arne Sanes Bjernstad. Det beste ordet å beskrive forholdet mellom Serbia og Norge er vennskap. Najbolja reč koja opisuje odnose između Srbije i Norveške je prijateljstvo. To je jedno prijateljstvo koje je zaista veoma odgovorno. Ono što je zapravo najvažnije, to su ljudi, jer ljudi su ti, to su opštine, to mi su gradili, zapravo su ljudi ti koji rade, koji se rađuju, ljudi su ti koji se sreću, ljudi su nam u svemu ovome najvažniji. Ištvan Pastor, predsjednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, ocenio je da dobru saradnju i podstrek u daljoj saradnji Kikinde i Narvika daju mladi. Kikinsko-narvikski recept je u tome da se saradnja zasniva na mladima. Njihova privrženost, njihovo znanje, njihova opredeljenost preživljava svaki težak istorijski trenutak. Iz tog razloga je bilo danas moguće potvrditi saradnju koja je stara više od 50 godina. Svečanosti u Kikindi prisustvovala je delegacija norveškog regiona Norland, predvođena predsjednikom Skupštine okruga Sonjom Steen. Potpisivanju deklaracije i obnavljanju saradnje dva grada prisustvovali su i zvaničnici autonomne pokrajine Vojvodine. Svi oni odali su poštu kikinskim internircima. Vence na spomeniku centru grada, rad akademskog vajera Slobodana Kojića, podignut 1975. godine, položile su delegacije Kikinde, Narvika, Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine i Norveške regije Norland.